Poštovani gledaoci, dobro večer. Bosna i Hercegovina danas obilježava 21. godišnjicu parafiranja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dokument koji je zaustavio rat donio je brojne nedaće BiH građanima. Pored podjele na entitete, Dejtonski ustav je napravio temelje i za brojne diskriminacije koje je potvrdio i Sud za ljudska prava u Strasburu. 21. novembra zvanično je prekinuta agresija na našu zemlju, a Bosna i Hercegovina je postala ustrojena država sa dva entiteta, Federacijom i manjim Republikom Srpskom, u kojima žive tri konstitutivna naroda i ostali. Međutim, sudeći prema analizama, osim mira, Dejtonski sporazum BiH građanima nije donio ništa drugo. Bosna i Hercegovina je razapeta država između Brisela i Dejtonskih okova koji nam ne dozvoljavaju da bržim koracima idemo ka Evropi i mislim da ovo danas što živimo je imitacija demokratske, stabilne i funkcionalne države. 21 godinu nakon iz manjeg BH entiteta poruka je jasna. Od Dejtonskog sporazuma ostali su konture, a u njegovom raspakivanju nema ni govora. Gotovo komično djeluje priča o raspakivanju ili odnosno o novom nekom Dejtonu. Dakle, treba vratiti stvar u ono što jeste i mi smo protiv bilo kakvog novog Dejtonskog sporazuma mimo nas i uključivanjem trećih sa strane. Činjenica je da je Bosna i Hercegovina od potpisivanja Dejtona pa do sada smatraju brojni analitičari konstantno između političkih snaga koje su željele realizirati ratne ciljeve političkim sredstvima i onih koje su u mirovnom sporazumu vidjele mogućnost reintegracije BiH društva i države. Dejton je jedini ustavni okvir koji imamo u Bosni i Hercegovini. Niko neće da nameće neki drugi, međutim, ako pitate moje mišljenje, naravno 20 godina nakon zaustavljanja rata, mi bi trebali da budemo u nekoj drugoj priči. 21 godinu nakon, računica je prosta. Situacijom u državi su zadovoljni samo rijetki. Šverceri su postali biznismeni, vojnici, nezaposleni, poginuli, heroji, generali, ratni zločinci, a nacionalisti su, nažalost, još uvijek nacionalisti. Narod je, sve su prilike, 21 godinu nakon, još uvijek u ratu. Bivša sutkinja Općinskog suda u Sarajevu, Lejla Fazlagić, neće se odazvati BiH pravosuđu, iako je za njom raspisana potjernica. Fazlagić tvrdi da je cijeli slučaj protiv nje montiran, a da je otišla u Hrvatsku zbog liječenja maloljetne kćerke. Optužila je kantonalno tužilaštvo u Sarajevu da je usijalo javnost, te da je prema njoj napravljen medijski linč. Advokat Lejle Fazlagić Milko Križanović potvrdio je da ona ima hrvatsko državljanstvo, te da se ne namjerava vraćati u Bosnu i Hercegovinu. Odbacujemo sve insinuacije da je Lejla Fazlagić u bijegu. Vrlo je opasno da se vrati u Bosnu i Hercegovinu, konkretno u Sarajevo. Prema njoj je napravljen medijski linč, a tužilaštvo kantona Sarajevo je svojim izjavama usijalo javnost, tako da ni sud ni javnost nemaju pravu sliku stvari. Kao državljanka Evropske unije ona će tražiti zaštitu Evropskog suda za ljudska prava zbog takvog nezakonitog postupanja prema njoj. Protiv bivše sutkinje Opštinskog suda u Sarajevu Lejle Fazlagić pokrenut je disciplinski postupak, a zbog kršenja dužnosti sudije kako bi se pribavile neopravdane koristi, donošenje odluka kojima se krši zakon, kašnjenje u izradi odluka te namjerno davanje lažne informacije u vezi sa prijavama za radno mjesto. Određen je pritvor prema Lejli Fazlagić Pašić koja se nalazi u bjekstvu i donesena je naredba o raspisivanju interne i međunarodne potjernice. Jako me raduje. Čekali jesmo 5 dana, ali eto, dočekali smo. Lejla Fazlagić je zajedno sa ostalim uhapšenim osobama u akciji Pravda osumnjičena kao dio grupe koja se tereti za krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelima zloupotreba položaja, povreda zakona od strane sudije, pranje novca i prevara. Podsjećamo, do sada je u međunarodnoj akciji Pravda uhapšeno 18 osoba. Za njih 6 je određen jednomjesečni pritvor, a za ostale mjere zabrane. A za uspješan rad kantonalnog tužilaštva stigle su i pohvale sa državnog nivoa. Evo kažem, na neki način čestitam kantonalnoj tužiteljici i odam priznanje cjelokupnom kantonalnom tužilaštvu zato što u posljednje vrijeme ima jako dobre rezultate u rasvjetljavanju prije svega krivičnih djela koruptivnog karaktera. Mislim da svako od nas na poziciji na kojoj treba da da sve od sebe da opravda povjerenje koje je dobio angažmanom i zvanjem koje ima.
Mektić je državno tužilaštvo ocijenio kao nesposobno i nevoljno za rad i procesuiranje predmeta, naročito onih vezanih za korupciju predmeta u kojima je navedena višemilionska šteta državi Bosni i Hercegovini. Kad je u pitanju tužilaštvo Bosne i Hercegovine, da ne kažem, godinama vrtimo u nekom glibu i jednostavno nije moguće tamo, evo, I nakon tih nekih kadrovskih problema i nakon tih nekih smjena, mislim da se više bave nekim politikanskim stvarima. Istakao je da državno tužilaštvo mora naći rješenje da se stavi u bolju funkciju države i vladavine prava, jer građani očekuju da tužilaštvo bude najfunkcionalnija oštrica u borbi protiv kriminala. O tužilaštvu, crnoj listi, Dodiku večeras govori ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Ostanite sa nama. Gost emisije u Škripcu je Dragan Mektić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Gospodine Mektiću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Nedavno ste posjetili kantonalno tužilaštvo u Sarajevu, pohvalili ste rad te institucije, međutim, za državno tužilaštvo imate samo kritike. Zašto? Ja sam zapazio, primijetio da u posljednje vrijeme kantonalno tužilaštvo radi na vrlo, vrlo ozbiljnim predmetima organizovanog kriminala i korupcije, vrlo složenim predmetima organizovanog kriminala i korupcije, da je nakon završetka istrage dolazi do lišenja više lica slobode i da po predlogu kantonalnog tužilaštva sud određuje mjeru pritvora, što znači da je kantonalno tužilaštvo uglavnom odradilo kvalitetno te predmete, zadokumentovalo dobro te predmete, ponudilo dovoljan kvantum dokaza, tako da se ni sam sud nije puno dvoumio kod određivanja mjere pritvora. Između ostalog, u nekoliko tih slučajeva kantonalno tužilaštvo je tražilo i asistenciju i pomoć SIPE i mi smo, kažem još jednom, bili više nekog razmišljanja da se opredijelimo prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine, iako smo u nekoliko tih slučajeva predmeta pomagali kantonalnom tužilaštvu, i s obzirom na sve te razloge, ja mislim da ne postoji ni jedna smetnja, pre svega ne postoji zakonska, čak postoji zakonska mogućnost da sve bezbjednostne agencije u Bosni i Hercegovini mogu sarađivati, da međusobno jedna drugoj mogu pomagati, i tužilačke kad su u pitanju, pa sam stoga bio mišljenja da je neophodno da odem u kantonalno tužilaštvo, da razgovaram sa kantonalnom tužiteljicom i da joj pružimo podršku za taj rad i da kažemo da mi kao bezbjednostne agencije, bez obzira što smo sa državnog nivoa, stojimo na raspolaganju kantonalnom tužilaštvu da im pomognemo oko složenih i komplikovanih predmeta. A kantonalna tužiteljica me upoznala da rade još na jednom broju isto tako ozbiljnih slučajeva organizovanog kriminala i korupcije, što je sve skupa stvara jedno opredeljenje i tužilaštva kantona Sarajevo i mene kao ministra i policijskih agencija na nivou Bosne i Hercegovine da sarađujemo. Moram da kažem da sam tad iskoristio priliku i da kažem da bi mi željeli da se tako ozbiljnim kriminalom, organizovanim kriminalom i korupcijom bavi i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Zašto to nije tako? Ali, nažalost, mi kod tužilaštva Bosne i Hercegovine nemamo takvih rezultata. Čak bi rekao da se sve više i više ispoljava jedna neozbiljnost, neodgovornost, neefikasnost. Pa ja bih sad tu na kraju, poslije svega toga, dodao, mislim da ima dosta nekompetentnosti i neznanja u tom radu, što se ispostavilo kroz nekoliko krupnih slučajeva koje je tužilaštvo Bosne i Hercegovine počelo da radi i nije završilo
i ne zna se za sudbinu tih predmeta. Hoće li se to promijeniti nakon što je Goran Salihović otišao sa mjesta glavnog tužioca? Pa, samo da kažem još nekoliko činjenica pa ću vam odgovoriti na to pitanje. Vi ste vidjeli da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine u posljednjih nekoliko godina kao ušlo u istrage oko nekoliko ozbiljnih predmeta korupcije i organizovanog kriminala koje su vrlo pompezno najavljivani kao procesi stoljeća, kao procesi gdje su počinjene štete po Bosnu i Hercegovini od nekoliko stotina pa i milijardi konvertibilnih maraka i da se to u stvari završilo, nije završilo, nego se negdje zaustavilo u tužilaštvu i sad niko ne zna gdje to sad stoji, u kojoj fazi, šta je problem i ističe se osjećaj da su to toliko ozbiljni predmeti koji postoji jedna velika prijetnja da su ti slučajevi izgubljeni za tužilaštvo u smislu okončanja tog predmeta, podizanja optužnice i dalje ono što sve slijedi u krivično-procesnom smislu. Zato je zbog svih tih propusta, nedostataka, pa ako hoćete i uplitanja glavnog tužioca u neke ozbiljne istrage u smislu da je komunicirao, pa čak iznosio i prenosio podatke o sumnjičenim licima, došlo do disciplinskog postupka, njegove suspenzije i to je u smislu, da kažem, tog disciplinskog tužioca završena stvar na način da je glavni tužilac suspendovan, čeka se okončanje tog disciplinskog postupka i on je trenutno udaljen iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. I ja govorim sada, mi se ne možemo više i niti ima potrebe da se bavimo glavnim tužiocem. Mi se imenovani novi vršilac dužnosti u tužilaštvu Bosne i Hercegovine moramo se okrenuti ka ovim slučajima, ka ozbiljnim predmetima korupcije i teškog organizovanog kriminala. Koliko ste vi imali povezanosti? Koliko ste vi imali povezanosti sa smjenom Gorana Salihovića? Jeste li vi uticali na to? Pa nisam ja uticao niti je moguće, mislim, da bilo ko utiče na smjenu Gorana Salihovića ili glavnog tužioca, zato zbog toga što sve, pa da kažem tako, činjenice vezane za njegove razne propuste u radu može svako da dostavi disciplinskom tužiocu pri Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, a onda disciplinski tužilac na osnovu toga ocjenjuje hoće li pokrenuti disciplinski postupak i hoće li predložiti mjeru suspenzije. Prema tome, ja ne znam ko je sve u toku tog postupka dostavljao određene primjedbe, dostavlja određene dokaze koji ukazuju na to da glavni tužilac zloupotrebljava svoju funkciju. Bilo je više institucija, pojedinaca iz tih institucija, pa i samog tužilaštva koji su dostavljali. Sve skupa kad je to disciplinski tužilac, da kažem tako, pogledao, pregledao, on je odlučio da pokrene, da, predlog za njegovu suspenziju. Komisija disciplinska pri Visokom sudskom i tužilačkom savjetu je ocijenila da bi bilo dalje štetno njegov ostanak na toj poziciji, da bi mogao utjecati na taj disciplinski postupak. Da, vi ste isticali svoje nezadovoljstvo u nekoliko navrata putem medija posebno. Ja sam isticao više puta nezadovoljstvo zato što tužilaštvo Bosne i Hercegovine na čelu sa tim tužiocem i obzirom na broj tužilaca, mislim da je 60 ili možda čak koji tužilac preko 60 ima njih u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, da se odvajaju velika materijalna financijska sredstva za finansiranje tog tužilaštva, da to tužilaštvo i po samom krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine koje propisuje krivična djela i njihovu nadležnost mora da se bavi najozbiljnijim slučajima organizovanog kriminala, korupcije i terorizma. Nikako nismo dolazili u situaciju da tužilaštvo Bosne i Hercegovine može da dođe u takvu situaciju da pokrene te postupke, više je onako pompezno to najavljivano i često puta kad je javnost prozivala tužilaštvo zbog svoga nerada,
Oni su se pokušavali zaklanjati frazom, ono, ne komentarišu postupke koja istraga u toku, ne mogu iznositi u interesu istrage neke podatke i onda ste imali situaciju da, a u stvari radilo se o činjenicama da se ništa ozbiljno ne radi na tim predmetima. Zato ne možemo da odgovorimo šta je sa predmetima Pandora koja je ušla u treću godinu, za koju je najavljivano da je materijalna šteta preko 2 milijarde konvertibilnih maraka, da se radi o procesu stoljeća. Šta je sa Bobar bankom za koju je rečeno da je Bosna i Hercegovina oštećena za preko 300 miliona? Šta je sa Pavlović bankom? Šta je sa slučajem Boska? Šta je sa slučajem Muniz Derventa? I tako dalje, i tako dalje. Ja vam sad mogu nabrajati koliko hoćete. Smatrate li da je Goran Salihović na neki način povezan sa Miloradom Dodikom? S obzirom da se većina od tih slučajeva vezuje za njega. Pa ja ne bih sada o tome govorio zbog toga što je disciplinski postupak u toku. Ne bih to komentarisao. To radi disciplinski tužilac i komisija disciplinska. Ja bih zaista u ovom momentu ne bih na bilo koji način uticao na rad ni tužioca, ni disciplinske komisije. Nadam se da će i tužilac i disciplinska komisija da dođu do svih dokaza koje ukazuju na velike propuste glavnog tužioca, a koliko je meni poznato, otvorena je i istraga protiv glavnog tužioca zbog toga što postoji osnovana sumnja da je da te njegove radnje, sve koje je on radio, vršeći tu tužilačku dužnost, ima elemenata krivičnog djela. Ja se nadam da će i disciplinski postupak i ova istraga rasvijetliti to do kraja i da će naravno ne samo glavni tužilac već i još jedan broj osoba koji je učestvovao u jednoj takvoj, pa da kažem slobodno, takvim nečasnim radnjama, u takvim radnjama koje ne dolikuju glavnom tužiocu i njegovim saradnicima biti sankcionisani. Vi ste u nekoliko navrata najavljivali hapšenje krupnih riba, međutim još se ništa nije dogodilo. Da li ste pritom mislili upravo na Dodika ili na nekoga drugog i da li to izlazi iz vaših nadležnosti, tako najavljivanje? Pa vidite, ja nisam ništa novo govorio, ja nisam rekao ni jednu novu stvar koju ne zna javnost u ovoj državi. Pa mediji i ne znam ko se nije više bavio i određeni filmovi su čak dokumentarnog karaktera, kako bih rekao, ono snimani o pojedinim aferama gdje se iznosio niz dokaza o materijalnoj šteti milionskih razmjera u Bosni i Hercegovini. I jednostavno, javnosti se mora, i sada tvrdim, moralo i mora se objasniti da li se tu radi o kriminalu u kom su pojedinci uzeli stotine miliona maraka od ovog naroda i ove države, pretočili to u privatne džepove svoje, a da nema nikakvog postupka i nikakve istrage. Ja sam samo insistirao da se razvijetle ti slučajevi koje je najavljivala, koji su manje više, kažem još jednom, bili poznati ovdje javnosti. I za mene u svakom tom slučaju krupna i velika riba ako se dođe do osobe koja je na nezakonit način prisvojila, opljačkala ili ukrala nekoliko stotina miliona maraka ili grupe osoba koji su, recimo, u slučaju Pandore, pa evo, Bobar banke, pa ne znam koliko hoćete da nabrajam tih i takvih slučajeva. Javnost to, rekao sam, već manje više sve zna. Za mene je svaka krupna riba do koje se dođe procesuiranjem takvih postupaka. Bio to Milorad Dodik, bilo to neka druga osoba u njegovom okruženju, bio to neko iz državnog vrha, kantonalnog, federalnog i tako dalje. I vi ste vidjeli, evo, u posljednje vrijeme upravo se rasvjetljava nekoliko krupnih afera i ovdje na federalnom, odnosno kantonalnom nivou. I svaki taj predmet gdje se dokaže više milijonska pljačka i jedan broj osoba bude uhapšen i procesuiran, za mene su to krupne ribe. Napravit ćemo kratku pauzu. Poštovani gledalci, vraćamo se ubrzo. Gost emisije U škripcu je Dragan Mektić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine.
Gospodine Mektiću, danas se pojavila informacija da je novinar Slobodan Vasković napustio Bosnu i Hercegovinu. Šta vi znate o tome? Pa ja gospodina Vaskovića lično poznajem. Imao sam priliku da sve više puta sastanem s njim telefonom, da se čujem. Da li vi znate ponekad za neke prijetnje? Pa on je govorio meni do sad više puta da postoje određene prijetnje, da mu se dešavaju vrlo, vrlo čudne stvari, u smislu da ga nepoznate osobe presretnu, iskažu neku verbalnu prijetnju, da ga čak na određen način i fizički provocirali u smislu izazivanja neku njegovu reakciju i tako dalje. I uglavnom, svaki put kad sam razgovarao s njim, čak mi se više puta pozivom telefonom žalio da ima ozbiljne prijetnje i mogu da kažem da je uglavnom te prijetnje koje su njemu dolazile povezivao sa nekim svojim tekstovima, nekim svojim istraživanjima koje je on objavljivao, a mogu se vezati za određenu vrstu određenog kriminala i korupcije vezano za sadašnju vlast u Republici Srpskoj. Da li tako svi završavaju u Republici Srpskoj, evo, koji se na neki način suprotstavio tom režimu, kako ga i vi često nazivate? Pa, da budem iskren, na neki način budu satanizovani, na neki način pokušava se da se iskompromituju maksimalno, nekima se prijeti, a nekima se, Boga mi, dešavali teški i ozbiljni incident, tipa Milana Vukelića koji je radio, čini mi se, u Zavodu za izgradnju grada Banja Luke, koji je isto tako javno iznosio i govorio o kriminalu i korupciji u okviru te institucije, i onda jednog dana neko je podmetao eksplozivnu napravu pod njegovo vozilo, čovjek je izgubio život prije 7 godina i nema nikakvih rezultata vezano za tu istragu da se utvrdi ko je to počinio ili, što je još važnije, ko stoji i ko je naručio jedno takvo ubistvo. Ja sam lično u smislu iznoseći određenog indicija vezani za određeni kriminal i korupciju u okviru vlasti Republike Srpske bio, da kažem tako, izložen nevjerovatnim primetivnim, da kažem tako, poniženjima, neistinama od strane radio televizije Republike Srpske, pa se čas do te mjere upuštali u moj privatni život, jesam li usvojen, nisam li usvojen, šta sam pod nacionalnosti i tako dalje. Tako da me da sam siguran da, obzirom na sve te činjenice koje znam sad vezane za način kako se postupa prema kritičarima te vlasti u Republici Srpskoj, da je Slobodan Vasković imao ozbiljne, vrlo ozbiljne prijetnje, meni je iznosio, meni je čak i govorio od prilike. Šta vi možete u tom smislu raditi? Možete li vi pružiti neku zaštitu? Pa, nažalost, to je u nadležnosti MUP-a Republike Srpske. Mi se ne bavimo, da kažem, istraživanjem tih ozbiljnih prijetnji. Da, ali znamo da je to sve povezano, pa zato govorim. Mada trebamo upoznati naše bezbjednosne agencije sa državnog nivoa, pa čak i obaveštajnu službu. Jer, pazite, ako novinar dođe u ovoj situaciji da za objavljivanje nekih svojih istraživanja koji imaju vezu sa nekim pojedincima koji se može dovesti u vezu sa kriminalom, pa bili to oni iz vlasti i budu tako prolazili u ovoj državi, morali da bježe iz ove države, šta je onda sa običnim ljudima, onda podanici jedne takve diktature, jednom takvog režima nemaju perspektivu. Kakva je demokratija uopšte u takvoj državi? Kakva je sloboda medija u jednoj takvoj državi? Imate li vi kakve informacije da je gospodin Vasković izašao van Bosne i Hercegovine? Ja imam informacije. On se meni javio, rekao da će
biti van Bosne i Hercegovine, da neko vrijeme neće ništa objavljivati. Dragan Lukač kaže bojeći da njemu ništa nije prijavljeno. Bojeći se, ma on je javno prijavljivo to u svojim tekstovima, koje god htio da uđe u njegove tekstove i pogleda, da je javno govorio o tim prijetnjama. Skoro sam ja čitao sve te njegove prijetnje. Svaku onu prijetnju koju je meni lično govorio, ja sam čitao to i na njegovom onom blogu, i koje njemu naravno da nije, on nije ni mogućnosti da njemu lično prijavi. Kako onda dođe do njega i da mu prijavi, ali sigurno da neke od tih prijetnji prijavljivao MUP-u Republike Srpske. I ja koliko znam, ovo nije prvi put da se on sklanja, da bježi, da je primao ozbiljne prijetnje i na račun sebe i na račun svoje porodice. I ja se iskreno nadam da će Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i da će svi ozbiljni i odgovorni funkcioneri u okviru Republike Srpske, pa i Bosne i Hercegovine, da pozovu na razum i pozovu na smirivanje, da kažem, tenzija i stanja, pogotovo kad su pitanje novinara i njihovi kritički tekstovi koji se objavljuju. Ja znam da se to u pojedini momenta ne sviđa ni pojedincima, ni vlasti, ni meni se dosta toga nije sviđalo, ali ne mogu ja na takav način da reagujem, niti iko može na takav način da reaguju. U ovoj državi postoje institucije sistema koje su dužne, pa iako je novinar kroz svoju novinarsku djelatnost počinio neku inkriminaciju, bilo da se radi o prekršaju, uvredi, krivičnom dijelu, pa ima institucije ove države. Malo prije ste govorili o tome i vi ste se s time dugo borili. Ja sam bio, da kažem tako, predmet te jedne medijske primitivne kampanje Radio Televizije Republike Srpske i sada sam, da ne bih meni... Da li su istiniti navodi o kupovini diplome? Više mi je o tome ono neprijatno i da pričam i tako dalje. Odakle takve informacije? Pa to je proizvod nekih pojedinaca koji rade u korist režima i u korist gore tog režima, i onda takve stvari spinuju, izmišljaju i plasiraju preko radio televizije. A radio televizije Republike Srpske je apsolutno u rukama režima, ispunjava najprljavije stvari tog režima i tako dalje. Pa ne, pa oni da stjeli provjeru moj diplom, pa ja sam govorio, nije Zagreb. Zagreb je sat i po vremena od Banja Luke. Odete u Zagreb, provjerite, vidite ima li nema, ako nema. Ja sam počinio krivično djelo, idem da odgovaram. Traja sam zato da ja kad počinim krivično djelo i kao ministar bezbjednosti, kao čovjek koji sam čitav život proveo u bezbjednim institucijama, da ja imam posebno otežavajuće okolnosti zato što sam zlopotrebio tu poziciju i funkciju. Ali to nema veze sa istinom, to ima veze sa jednom harangom. Ali ja se... Pazite, ta njihova istina i ta njihova haranga ne završava se samo ovdje i ne plasira se u okviru Bosne i Hercegovine. Oni čak pokušavaju da nas naprave nekom vrstom, nas ljudi koji smo u Savezu za promjene ovdje u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, nekom vrstom izdajnika, nekom vrstom da mi radimo protiv interesa Republike Srpske. Ali ja se nadam da ćemo... Pa čak jednu takvu priču, da kažem, tako plasiraju da bih nas derogirali, da kažem tako, i kod vlasti u Srbiji. Koliko im to uspjeva? Evo, vidjeli smo rezultate lokalnih izbora. U jednom momentu ja sam vidio da je ta njihova priča imala neku vrstu rezultata, ali ja se nadam da ćemo vrlo brzo izaći sa konkretnim dokazima na osnovu kojih ćemo rasvijetliti čitavu tu situaciju, čitave te stvari i tačno reći ko je šta spinovao, izmišljao i lagao, i da ćemo to potkrijepiti dokazima, pa i da će to čak o tome biti upoznata i vlasti u Srbiji koji su na osnovu takvih njihovih dezinformacija i laži bili formirali nekakav stav, pa da kažem tako, više negativan prema nama ovdje u Savezu. Da li ste zbog toga podržali referendum u Republici Srpskoj? Pa, da li ste bili primorani da tako reagujete? Da, to da bi zbog teške te neke da kažem tako harange koja se dizala
protiv Saveza za promjene, a oni sebe uzdižu u neke velike patriote i tako dalje. Mada, evo, sad se vidjelo, uopšte, vidjelo se u stvari sad, da uopšte referendumsko pitanje, da praznici u Republici Srpskoj nisu novim zakonom regulisani u skladu sa referendumskim pitanjem. Mm-hmm. To je, taj referendum je bio isključivo stavljen u funkciju lokalnih izbora. Izmanipulisali su narod. Narod je olako, ljudi su olako nasjeli na jednu takvu manipulaciju. I sada, evo, zašto u novom zakonu nije praznik 9. maj regulisan onako kako je bio u referendumskom pitanju? I to sve govori da su u stanju da svojim interesima podrede svaku sudbinu naroda u Republici Srpskoj. Zašto ste ih onda podržali? Vi ste faktički podržali predizbornu kampanju Milorada Dodika. Pa mi, vidite, mi nismo... A opet ste na neki način izgubili izbore. Mi smo čitavo vrijeme govorili, i ja sam sad mišljen da nije bilo potrebe za tim referendumom, da se čitava ta situacija i stvar mogla riješiti novim zakonom. Mm-hmm. Pa, da kažem, tako na sličan način, jer ne baš u potpunosti kao što je sad riješeno poslije tog referenduma, ali mi bismo... Dakle, i to smo govorili, pogotovo smo govorili onda da nema potrebe da se ide, opšte je poznato šta će ljudi da kažu da. I kako da reaguju na taj referendum, jednu stvar. Drugu stvar je sama činjenica da je samo 7 dana zakazan pred izbore. Zašto nije bio 7 dana poslije izbora? Pa onda onda bi rekli da je to u interesu, da kažem, dana Republike Srpske, ali došli bi u situaciju da smo mi pozivali na nešto drugo, da dijelimo srpski narod, da unosimo jedinstvo i tako dalje. Rekli smo, evo, ok, podržavamo referendum, dajte referendum. Nek bude, evo, podržat ćemo referendum. I podržali smo referendum znajući... Iako ga i Beograd nije podržao. Iako ga i Beograd nije podržao i znajući unaprijed da ono što je narod rekao na referendumu neće biti sastavni dio poslije rješenja većine u Narodnoj skupštini Republike Srpske, i tako se ispostavilo. Nakon toga pojavile se crne liste Milorada Dodika, pa crna lista FATFA, Evropske unije, mnogo crnih listi oko vas. Pa nažalost, izgleda da mi ulazimo u neki period života sa crnim listama i u crnim listama. Ja ne znam, ima što sivih lista, što crnih lista, i ako nam budu sudbina te crne liste, teško nam se onda piše. Ali evo, reći nekoliko riječi o toj crnoj listi Milorada Dodika, da je to neprimjereno 21. vijeku, da je to bilo neprimjereno i nekim inkvizicijskim sistemima, i da je, ja ne znam koji oblik diktature podrazumijevao, da kažem tako, takav način obračuna sa narodom ili, ako hoćete, sa političkim neistomišljenicima. Nevjerovatno šta se događa, ali to samo govori o jednoj činjenici, jednoj stvari. To govori samo o bojazni da se u jednom momentu, da će se u jednom momentu morati sići sa vlasti, da nećete biti dio vlasti i da ćete morati polagati račune. Mislite da se Dodik plaši? Naravno. Ne samo Dodik. Već sva ta oligarhija gore, koja je se na osnovu povjerenja naroda, kojim je narod dao, enormno obogatila, oni, njihove porodice, njihovi bliski prijatelji, a mi to kažemo tajkuni, obogatili se. Pa vi ćete vidjeti, to su nevjerovatne stvari. Ljudi koji su prije rata bili nepismeni ljudi, neću da podcjenjujem nikakvu profesiju, ali ljudi koji se bavili zanimanjem za koje nije trebalo uopšte nikakva škola, čak ni osnovna škola. To su ljudi sada od ogromnog biznisa, od ogromnog bogatstva i tako dalje. I kako oni mogu sad da dokažu
porijeklo te imovine, da dokažu to bogatstvo, kad ne postoje nikakav stručni kapacitet, obrazovni kapacitet, ako hoćete i mentalni kapacitet, da dođu do tako enormnog kapitala i enormnog bogatstva. Dolazi vrijeme kad ćete vi u jednom momentu morati da odete sa vlasti i neko će doći. Dakle, neko će doći. Ja mislim da trebamo mi da dođemo, Savez za promjene i u Republici Srpskoj i kroz znači učešće u institucijama BiH, da dođemo na čitavoj Bosni i Hercegovini i da kažemo sad se polažu računi. Ko je ukrao, ko je opljačkao, ko je omogućio drugome, mora da odgovara, da se konfiskuje ta imovina, da se vrati dio toga državi i da se koliko toliko, da kažem tako, da neka satisfakcija narodu, da narod vjeruje u državu u kojoj živi, da ima perspektivu, da je to neka država jednakih šansi, socijalnih šansi, jednakih, ja ne kažem da svi moramo da živimo podjednako u smislu standarda života i tako dalje, neko više, neko radi, neko više zaradi. Ali ovako je, ovo je besmisleno i ta crna lista. Možda će biti još i gorih poteza njega i nekih pojedinaca ovdje. Uglavnom to se radi, to je osobina svih političkih elita u Bosni i Hercegovini. Svih da ne dozvoljavaju da se ovdje ni na koji način razviju kapaciteti za borbu i da se utvrde za borbu protiv korupcije. Mogli bismo mi da postoji politička volja i sada ljudi koji se nalaze na vlasti, koji, što bi rekli, ono, obnašaju sada vlast, mogli bi se vrlo brzo stvoriti institucionalni kapacitet da se u to uđe. Ali mi se moramo sada boriti u ovako složenom i komplikovanom sistemu protiv toga i zato ne daje to rezultate koje ste vi pomenuli tokom ove emisije. Vi ste najavljivali ovo, vi ste najavljivali ono. Ja kažem, ja sam najavljivao, ali nisam znao u tom momentu da je to hobotnica koja je isprepletena da ne znate ni kraj, ni početak ničega. Pa vi kad vidite sve to oko vlast, oko politički elita, sve u kriminalu, nekoj vrsti kriminala, sve upletena u velike afere i sve su, pa pazite, i zakone i ne znam šta, već funkciju izvršne vlast podređivali sebi svojim interesima. To treba razbiti. Ja mislim da to možemo razbiti. Ja čak mislim da ćemo mi doći u situaciju da počnemo to razbijati, da to počnemo procesuirati. Ali evo, ja mogu građanima da kažem, u tom momentu nisam znao da će to biti toliko strahovit otpor, pa da ćemo ući u pravosuđe, da je pravosuđe toliko korumpirano, da ne možemo ni tamo da jednu očiglednu stvar dovedemo do kraja. I tu je problem isto pravosuđa. Tužilaštva. A vi vidite da mi sad u posljednje vrijeme nekoliko krupnih afera koje se mogu vezati sa tužiocima, pa čak i sa sudijama. Jeste li imali situaciju, ne znam, nija prethodnog tužioca, pa imate glavnog tužioca sada, pa imate još jednog tužioca pred koga je otvoren skoro jedan postupak vezan za mobilne telefone, pa imate sutkinju apelacionog suda Bosne i Hercegovine protiv koje se vodi krivični postupak za teško krivično dijelo pri uzmanje dara ili mita, pa imate sad u slučaju Pravda na kantonalnom tužilaštvu sutkinju koja je pobjegla u Lejlu Fazlijsku, koja je pobjegla u Hrvatsku, za kojom je neki dan raspisana potjernica. Pa znači, vi nemate tamo gdje bi morali imati koliko toliko zdravo tkiva da može se obračunati s njim, nemati. Mi se moramo sad baviti tužilaštvom, očistiti tužilaštvo, očistiti sudove od korupcije i kriminala, pa onda da imamo neke ozbiljne rezultate. I to kad kažete, najavljivali ste, evo šta, čim se bavimo sad, korupcijom u pravosuđu, institucijama, kad tu uspijemo napraviti reda, ali ja sam siguran da je tu ipak pokrenut jedan proces, teško će to biti zaustaviti, ali kažem ovdje, većina, najveći dio politike je vezan za korupciju i kriminal, i tako funkcionišu, enormno se bogate, a zbog toga i takve politike, stanovništvo, narod, građani u ovoj državi su svakim danom sve siromašniji, imaju sve manje posla i sve više gledaju da
odu odavde s ove države, jer ne vide u ovakvom sistemu, u ovakvoj organizaciji, u ovakvom načinu kako funkcioniše ova država, u ovakvom kriminalu i korupcije, ne vide nikakvu perspektivu. I za sada, mislim, ne mogu da kažem da ih osuđujem, jer naprosto dok mi ne pokrenemo ovdje neke procese, to je jedino rješenje. S tim da mislim da na određen način za čitavu ovu situaciju, čitavu ovo stanje, pa ne mogu, ajde da kažem tako, snose odgovornosti građana i tako dalje, što su dozvolili da se njima do besvijesti manipuliše. Oni su samo, kako bi naš narod rekao, instrument za potkusurivanje. I kad trebaju politici, tu su, a ostalo ovo uopšte su čista statistika i tako dalje. Koga brine to što odeše mladi ljudi iz ove države? Koga brine što mi nemamo obrazovanja kvalitetnog? Koga brine što mi nemamo zdravstva? Koga brine ovdje što mi nemamo posla? Koga brine još što smo mi na crnim listama i tako dalje? Evo sad smo ušli još na jednu, nije crna lista, ali vrlo izvjesno da ćemo doći na crnu listu, pa ćemo vidjeti... Šta to znači sad? Evo, još jedna crna lista Bosna i Hercegovina. Evo, kažete nije još, ali će se naći na njoj. Već imamo problem pri transakcijama. Neke banke se povlače, investitori. Šta će se dogoditi? 2009. godine Bosna i Hercegovina se, tadašnji savjet ministara, vijeće ministara, obvezalo prema Vijeću Evrope, evo da kažem tako, u Strasburu, i utvrdilo jednu strategiju i akcioni plan kojim se obvezalo da će svoj pravni okvir i institucionalni okvir uskladiti sa evropskim međunarodnim standardima koji se vežu za... Zašto se to nije uradilo na državnom nivou? Evo sad ću reći. Koji se odnosi na sprečavanje pranja novca, gdje se dakle putem pranja novca može finansirati terorizam. Od 2009. godine do 2015. godine bukvalno ništa nije urađeno. Pričala se jedna priča samo o tome i evo šta je imen su govorili kad sam došao 2015. godine početkom, pa pustite vi tu priču. On samo pričaju, kaže tamo pričaju, a u stvari neće on nama ništa, neće nama mjere uvesti. I ako se sjećate, početkom 2015. godine kad smo mi došli na vlast, Monival je rekao crna lista ili promijeniti član 209 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koji se odnosi tamo na podjelu nadležnosti, da se tačno zna kako se procesuira pranje novca po teritorijalnoj, odnosno mjesnoj nadležnosti. I ja sam tad pokušavao da to usaglasim i na nivou nivoima vlasti, tako da nije uopšte bilo razumijevanja. Uopšte nije bilo razumijevanja za to. I onda smo mi se dogovorili ovdje na nivou vlast, idemo to promijeniti, promijenimo pod hitnoj proceduri taj član 209 i spasimo se te crne liste Monivala, da bi onda bio optužen i ja, vi prenosite nadležnosti, vi ovo, vi ono. Iako su ti koji su mene napadali iz Republike Srpske, poslije se hvalili i rekli, vidite, mi ispunjavamo uslove kad je u pitanju sprečavanja pranja novca. I gdje je zapijelo, zbog čega smo ipak... Taj 209 član, Monival je rekao, mi nismo zadovoljni. Svaku stvar moramo tjerati, to više nema smisla nikakvog. I dali su jednu preporuku FATF-u, svjetskoj toj jednoj organizaciji, i rekli, ovi ne ispunjavaju standarde. FATF nas pozove, to je bilo, činim se, ne mogu da sjetim negdje na toj sjednici FATF-a, da li u Parizu, da li negdje dalje, nisam sad tačno siguran, pozovu i kažu, gospodo, hoćete li vi to raditi ili nećete vi to raditi? Ako nećete raditi, da mi znamo mi svoj posao, šta ćemo da... Mi kažemo, hoćemo. On nam dadnu preporuke, 50 i nešta preporuka, mi dođemo u Sarajevo s tim preporukama i kažemo, idemo praviti akcioni plan, kako da sve riješimo te preporuke, napravimo akcioni plan, odredimo vremensku dinamiku zajedno sa FATF-om, dokad to mora biti, kako bi izbjegli situaciju da zapadamo u neku vrstu blokada i kriza u tom svjetskom međunarodnom financijskom poretku. Došli smo ovdje, usvojili taj akcioni plan, prihvatili taj akcioni plan i entiteti i Brčko distrikt i ima dinamika svega toga kako se radi. Ali u isto vrijeme, kad su nam dali, FATF je rekao, mi vas stavljamo kao neka vrsta opomene, light siva lista, bit ćete tu,
pa vodite računa, ako ne bude dobro, bit će problema. Tu light listu sivu preuzme Monival, Evropska institucija Vijeća Evrope, stavi na SIO na tu listu i na tu light sivu listu sasve reagovalo Evropsko udruženje banaka. Rekao, pa jeste, vi imate tamo prozvani na nekom mjestu, nismo mi još na crnoj listi i mi ćemo već preduzimati određene restriktivne mjere, bit ćemo oprezni prema vama i dešava se to što se dešava. Nakon što banke upadaju u ozbiljne probleme, ja znam, ja sam svjestan, ja sam govorio o tome, upadaju u ozbiljne probleme i upadat će u sve ozbiljnije probleme. Negdje sam danas pročitao da su samo njemačke banke ugasle oko 500 nekih računa naših banaka, ja mislim da je to oko 5000 naših. I ozbiljne kompanije naše, prije svega, mislim, Massa Prevent ovdje, dolazi u probleme kad je u pitanju poslovanje i sigurnost tog poslovanja. Šta trebamo uraditi? Trebamo u skladu sa tim akcionim planom do kraja januara 2017. godine ispuniti sve uslove koje smo se obvezali. Ja nisam optimist. Da li to trebaju raditi entiteti? Entiteti. Ovo što je ostalo sada, ovo je obaveza na entitetima, na Republici Srpskoj, koja mora izmijeniti svoj krivični zakon, uskladiti ga sa državnim zakonom kad je u pitanju... Ima li tu prenosa nadležnosti? Nema tu prenosa nadležnosti, nego vidite, ja sam razgovarao i s ovim iz Republike Srpske, nekoliko puta zakazivao te sastanke te jedne radne grupe. Oni kažu, vidite, mi smo mijenjali do sad 30-40 puta krivični zakon, više nema svrhe da ga mijenjamo, mi moramo ići na novi krivični zakon da radimo. Ok, radite novi zakon, ali taj novi zakon nije na vidiku uopšte. Ja ne znam da on u formi još uvijek nekog drafta kod neke radne grupe. Ne vidim ga da je bio na vladi, ne vidim ga tam. Federaciji smo govorili, federacija ima određene probleme vezane za ovu komisiju za vrijednostne papire i oni nisu riješili taj problem, hoće li ga riješiti. I ja koliko vidim, ta dva i još problem transparentnosti NGO sektora u Bosni i Hercegovini, mi moramo transparentno objaviti listu svih nevladnih organizacija ovdje kako bi spriječili dvostruku, trostruku, odnosno višestruku registraciju nevladnih organizacija ovdje. Vi sad imate situaciju da možete jednu te istu nevladnu organizaciju registrovati u 10 kantona u Republici Srpskoj federaciji na državnom nivou i vi je ugasite negdje na jednom mjestu, a uopšte ne znate da taj NGO postoji na drugom mjestu. I ne da niko da se napravi jedinstvena baza. Samo da je objavimo jedinstveno na neku web stranicu gdje će biti dostupno svima. Tako mislite, ne da niko? Pa neće. Ljudi smatraju da su to ti podaci vlasništvo entiteta, vlasništvo da to... Oni smatraju... Obzirom da se nevladne organizacije koje planiraju svoje djelovanje na teritoriju jednog entiteta, da su to stvar samo tog entiteta, ovi na kantonu, da je to tog kantona. Mi imamo pri Ministarstvu pravde spisak registrovanih nevladnih organizacija koji su registrovani za čitavo područje Bosne i Hercegovine i mi to nikako ne možemo sklopiti u jedan postupak, u jednu listu, da to bude transparentno objavljeno i ja sam zbog toga veliki pesimista da ćemo to završiti do januara mjeseca, a tek ako budemo došli u situaciju da zbog neizvršenja tih uslova u januaru dođemo na crnu listu, onda će tek biti problemi i onda ja upozoravam i sad apelujem, ja jednostavno nemam instrumenta da nekoga mogu da natjeram, ni ove da izvrše izmjenu dopunu zakona krivičnog, ni ove ovdje u federaciji da odrade taj posao sa vrijednostnim papirima, niti imam nadležnost i mogućnost, ja da imam mogućnost da donesem ja neku listu obvezne instrukcije ili dekreta ili bilo čega ja bi donio, ali nemam. U njih je sve uporan da on izvrši taj posao. Ja ne vidim, nemoguće je sada to završiti do januara. Ja mislim da ćemo mi upasti u ozbiljne probleme, a to je upravo zbog neodgovornosti. Hoće li nam to napraviti problem? Ne samo da će napraviti probleme, ne samo... Kako neće? Kako neće? Dakle, ništa od kandidatskog statusa... Mi što FATF god uradi, to će Vijeće Evrope preuzeti u istom kapacitetu i odnose na nas. FATF nas stavi na crnu listu, sve će evropske banke odmah postupiti zavisno od toga šta podrazumijeva ta crna lista. Ali ne samo da će imati probleme naše banke, pa naše kompanije, nego i pojedinci. Pojedinci, fizička lista će imati probleme i onda... Dakle, građani. Građani. I, nažalost, u ovoj državi
neodgovornost politike i političara ide na teret građana, ali opet građani pristaju na jednu takvu podaničku ulogu da budu žrtva svega i svačega ovdje i onda se mi vrtimo u krug. Političar svjesni toga da sve to mogu preturiti. Ja vam nemam vremena, mogu ovdje pričati o još nekim drastičnijim slučajevima gdje se neodgovornost države, ne znam, zaključivanje štetnih ugovora koje nanose enormne milijunske štete, koje neko zaključuje štetan ugovor, a bio na nekoj poziciji u ovoj državi, i teret te štetnog ugovora se prebacuje na građane. Građani plaćaju, dižu se cijene, ne znam, evo i ličnim kartama, vozačkim dozvolama. Pa meni su skoro ubjeđivali jedna firma koja želi da učestvuje ovdje na tenderu da je lična karta sa cjelokupnom personalizacijom, znači sve da vam košta oko 3 marke. Naš građan plaća 18 maraka. Vozačku dozvolu 40 maraka isto. A zašto? Zato što je nekad neko zaključio štetan ugovor po ovu državu i teret tog štetnog ugovora mi kroz komercijalnu cijenu građanima, znači 100 puta, ne znam, 20, 30 puta podižu tu cijenu, prebacujemo na račun građana. Ali šta? Građani plaćaju tu cijenu i ne pravi problem. Kod toga i plaćat će dok toga što imamo ovakvu politiku koja ne radi u interesu građana i političke elite koje ne rade u interesu građana i vidjet ćete političar gdje god mogu od prilike on će sve svoje naplati, sve svoje uzeti, vidjeti se penzionisanje u parlamentu gore BiH, čim su stekli uslov, uzeli su penziju, otpremninu, sutradan se vratili odmah i naplatili 7000 maraka. I kome je to problem? Nažalost, vrijeme nam ističe, tačnije već je isteklo. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije U škripcu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama. Ostanite i dalje uz program TV Alfa. Doviđenja.